Za novu platformu e-Agrar do sada se prijavilo 187.000 poljoprivrednika koji su uzeli svoj identifikacioni broj, izjavila je ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković, koja je pojasnila da se od 16. marta kreće sa podizanjem registra i prijavom, u okviru čega će poljoprivrednici moći da u registar navedu šta sve posjeduju i koje je realno stanje, što i jeste cilj uvođenja ovog sistema. Počela je kontrola tehničke ispravnosti traktora u onim preduzećima koja za to imaju ovlašćenje. To je obaveza koju vlasnici traktora moraju uraditi svake godine kako bi bez problema bili učesnici u saobraćaju. Bez potvrde o izvršenom tehničkom pregledu ispravnosti traktora ne važi ni nalepnica o trajnoj registraciji i takav traktor ne može u saobraćaj. Ovih dana kontrola tehničke ispravnosti traktora počela je i u Automoto klubu Ruma. Sa početkom prolećne sezone kreću i novi radovi predviđeni planom i programom javnog preduzeća Inđija Put. Kako je istakao direktor tog inđijskog javnog preduzeća Marko Gašić, u toku je priprema projekta asfaltiranja puta Ljukovo-Golubinci, također i projekat koji se odnosi na proširenje ulice Ivana Milutinovića, glavne ulice u selu Jarkovci, ali plan je i da se potpuno uredi ulica Nikole Tesle u Beški. Od ponedeljka 13. marta počinje sa radom mamograf u Inđijskom domu zdravlja dr. Milorad Mika Pavlović. Gradska biblioteka Atanasije Stojković, kao i prethodnih godina povodom Svetskog dana dečje knjige koji se obeležava 2. aprila, raspisuje literarni konkurs pod nazivom Moja moderna bajka za učenike od 5. do 8. razreda osnovnih škola. Rok za slanje radova je 27. mart. Od juče na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici registrovana je jedna saobraćajna nezgoda u kojoj su dve osobe povređene.